Poslednji dan tešanskih večeri protekao je u znaku Hemikal trke beba. Podeljeni u tri kategorije, najmlađi uzrasta do 24 meseca, su na trgu Desanke Maksimović izmajmili osmehe roditelja i prisutnih. Pored Hemikala, trku koja je u poslednjoj deceniji sastavni deo manifestacije, podržao i Centar za vantelesnu oplodnju opšte bolnice, koji 5 godina uspešno funkcioniše u našem gradu, čemu dovoljno govore rezultati. Ovde će biti bebe koje su nastale naravno i kao rezultat rada našeg centra. Ukratko bih podsjetio na istorijat našeg centra. 2012. godine u oktobru mesecu je centar počeo sa radom, 2013. godine u januaru rođene prve aspiracije, prva beba rođena 1. septembra 2013. godine u Prijepolju. Od tada pa do danas rođeno je 256 beba, još u zadnjih par dana još nekoliko beba, 52 bebe rođene u Valjevu, zatim bebe u Šapcu, Beogradu, Čačku i po cijeloj Srbiji. Centar je za ovih 5 godina napredovao u našim rezultatima koji su postali poznati širom zemlje, pa tako danas dolaze parovi iz Subotice, iz Leskovca, iz Niša, Pančeva, Beograda. Preskaču naravno, znači neke centre koji su bliži njihovim gradovima i dolaze kod nas. Kao bitan segment rada centra, Živković je naglasio podršku opšte bolnice grada Valjeva i ostali koji finansiraju 4. pokušaj vantelesne oplodnje. Obzirom na to da ove godine donet novi zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, tako da je granica pomerena za žene na 42 godine i dodati još jedan pokušaj, ranije je bilo 2, sada 3 pokušaja koja finansira država. Grad Valjevo također finansira taj 4. pokušaj i želimo da se zahvalimo svim gradovima koji i opštinama koji pomažu svojim sugrađanima da se ostvare uruzi projekta. Planovi za budućnost, kada je pitanje u centar, kreću se u 2 smera. Jedan smer je naravno kadrovsko pojačanje centra i drugi smer jeste pojačanje u vidu opreme. Opet naravno očekujemo pomoć ministarstva, pomoć fonda, pomoć svih onih koji mogu da nam pomognu. Gotovo da nema privrednika i firme iz Valjeva koji nije pomogao naš centar i državnih firme i privatne firme. Tako da evo, ovim putem pozivamo sve koji imaju znači, neki način da nam pomognu, da nam se priključe. Pored trke beba, posljednjeg dana tešnjanskih večera na letnjoj pozornici održanoj DJ veče, kao i prethodnih godina ispred Agencije Nacional, bilo je reč o razvoju divčibara, u letnjoj radionici Pinokije bavili su se plesom, a u letnjoj bašti Doma vojske o vezi između poezije i života govorio je glumac Nebojša Milovanović.